Glavnokomandujući ukrajinske vojske general pukovnik Oleksandar Sirski izjavio je da je rusko vojno rukovodstvo dalo zadatak trupama da do 9. maja, dana pobede, zauzmu grad Časiv Jar u Donjeckoj oblasti. Sirski je ove navode objavio na svom nalogu na Facebooku i napisao: neprijatelj koncentriše napore kako bi probio našu odbranu zapadno od Bahmuta i izašao na kanal Siverski Donjec-Dombas, zauzeo naselje Časiv Jar i stvorio uslove za dalje napredovanje ka širem gradskom području Kramatorska, naveo je Sirski. Naglasio je da herojska odbrana ukrajinskih brigada sprečava ruske snage u primjeni tih planova. Prema njegovim rečima, bez obzira na to, pretnja je i dalje aktuelna, s obzirom na to da je rusko vojno rukovodstvo dala zadatak trupama i datum do koga treba da zauzmu Časiv Jar. On je naglasio da su preduzete mere da se brigade značajno ojačaju municijom, dronovima i uređajima za elektronsko ratovanje. Ukrinform navodi da je Sirski juče izjavio da se situacija na istočnom frontu značajno pogoršala posljednjih dana, prenose agencije i Kurir RS.